Čačansko udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca već drugu godinu za redom organizuje podelu novogodišnjih paketića deci svojih članova. Uz druženje sa Deda Mrazom i novogodišnje pesmice, mališanima su podeljeni slatkiši i igračke, prava radost pred nastupajuće praznike. I tim gestom želimo da im ulepšamo novogodišnje praznike i božićne praznike, da im bude srećno i veselo uz normalno slatkiše, igračke i slično. Inače, u našem udruženju imamo 25 dece članova udruženja kojima ove godine uručujemo paketiće i, kažem, još jednom želimo da im ovako ulepšamo ove novogodišnje i božićne praznike. Sredstva za novogodišnje paketiće obezbeđena su od donatora, kao i od novca koje je Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca dobila po konkursu za podelu sredstava udruženjima grada Čačka. Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca osnovano je 7. marta 2010. godine s ciljem zaštite statusnog i materijalnog položaja ratnih vojnih invalida sa područja našeg grada.